Zasigurno, dakle, nepoznavanje i vrijednosti određenih ibadeta, nepoznavanje nagrade za određeni ibadet, počesto zna biti razlog ostavljanja tog ibadeta. Da se čovjek upozna sa nagradom dotičnog ibadeta, možda bi ga nakon Allaha subhanahu wa ta'ala to postaknulo na činjenje ibadeta. Zato, dakle, od nas se traži da što god naučimo, da naučimo s dokazom, barem da ga čujemo. Kada nam neko kaže treba tako i tako, zbog čega? Rečeno je u kitabu, rečeno je u sunnetu, obećava se to, ovo ili slično. Pa čovjek kada čuje za duha namaz, da sa duha namazom, sa dva rekata, čovjek se zahvaljuje Allahu na blagodatima koje mu je ukazao. Samo sa dva rekata, zar da ne klanja dva rekata duha namaza? Pa također u hadisu je došlo da je duha namaz salatu awabin, namaz pokornih robova, odnosno awab jeste onaj koji se okrenuo u potpunosti Allahu, posvetio se Allahu. Zar da ne klanjaš namaz pa da budeš jedan od njih? Duha namaz pa da budeš jedan od njih? Kada čovjek čuje hadis kod imama Muslima da je noćni namaz najbolji namaz nakon obaveznih namaza, najbolji namaz nakon obaveznih namaza, zar da ne klanja? Pa čuje hadis u kojem se kaže da onaj koji klanja noćni namaz sa 10 ajeta neće biti upisan u nemarne, ustaće pa će klanjati makar sa elem tere kefeli ili afi kurejšu. Klanjaće noćni namaz makar od dva rekata. Zar da čovjek ne uči Kur'an što je god moguće više, barem da ponavlja ono što pamti, usput, nisput, za volanom, da ponavlja Kur'an, to je Allahu najdraži govor. A zar nije došlo u hadisu da ako prouči jedan harf, za njega će imati jedno dobro djelo, ono se vrednuje do 10. 10 sevapa. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ja ne kažem da je elif, la, mim jedan harf, znači elif harf, lam harf, mim harf. To kažeš elif, la, mim, imaš 30 sevapa. Sura Al-Fatiha, koliko ima harfova? Ha? 150, a neko je bio na dersu. Ili je račno. 150. 150 harfova sura Al-Fatiha ima. Proučite za pola minute, minutu. 1500 sevapa. Zar da čovjek ne uči Kur'an? Ha? Zar da čovjek ne zikri, ne spominje što je god moguće više Allaha subhanahu wa ta'ala kada čuje ajeti sura Al-Baqara, fadzkuruni adzkurkum. Vi mene spomenite pa ću ja vas. Kaže Allah, vi mene spomenite pa ću ja vas. Zar ima veće počasti i želje vjernika od toga da ga Allah iznad sedam nebesa na najuzvišenijem skupu spomene? Po imenu. Po imenu. Fadzkuruni adzkurkum. Došlo je u hadisu Kuciju da kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neće me moj rob spomenuti u sebi, a da ja njega neću spomenuti u sebi. I neće me moj rob spomenuti na sjelu, na nekom skupu, a da ga ja neću spomenuti na boljem skupu. Zato, dakle, što je god moguće više, zikrimo, spominjimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah. Neka ti jezik stalno bude vlažan od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Brojni zikrovi su, upoznajmo se i sa zikrovima. Imaju, dakle, općenito zikrove, ali imaju zikrovi koji su posebno vrijedni kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako je došlo kod Buharija i kod Muslima, najbolji govor nakon Kur'ana, a on je od Kur'ana, jesu riječi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allahu akbar. Najbolji govor nakon Kur'ana, a taj govor je iz Kur'ana, naćemo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allahu akbar, naćemo te riječi u Kur'anu. Ove riječi su najdraže Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim došlo je u hadisu da jedna od džennetskih kapija, kojih ima osam, su riječi la hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. Također, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, ono čime se sadi džennet. Pa je došlo u hadisu, najbolje što sam rekao ja i ostali vjerovjesnici jesu riječi la ilaha illallah vahdehu la šerike lah, lahul mulku, lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sejidul istighfar, je li tako? Poznato nam. I tako, učimo te zikrove. Ne bi li Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo nas po dobro. Također, čuli smo za sabah namaz i jaciju namaz. Da znamo koje je dobro u tim namazima, dolazili bismo pužući. Pa u tom istom hadisu se spominje jezan, spominje se i saf prvi. Tako je, spominje se žurenje na namaz u tom istom hadisu. Da znaju ljudi šta je u jezanu i u prvom safu, pa ne mogu odrediti ko će učiti jezan ili ko će stati u prvi saf
ne mogu drugačije do bacanjem kocke, bacali bi kocku. Da se odredi ko će stati u prvi saf. Došli smo svi u velikom broju, u prvi saf ne možemo svi stati, što bi ti stao da ja ne stanem? Hoću ja u prvi saf. Zašto? Zato što je došlo u drugom hadisu da Allah i njegovi meleki donose salavate na prvi saf. Da Allah i njegovi meleki donose salavate na prvi saf. Pa također u tom hadisu istom je došlo da znaju ljudi što je u ranjenju, kolika je nagrada u ranjenju, takmičili bi se. Zato ćemo naći selef da kaže jedan od njih, klanjao sam 50 godina, nisam pogledao tuđi potiljak. 50 godina sam klanjao, dakle u prvom safu nisam vidio tuđi potiljak ispred sebe. Pa ga nisu vidjeli da nikada naklanjava, da ustane nakon imama, da naklanjava. Uvijek je bio od početka, od početnog tekvira, bio je u namazu. I kako su nam oporučili, nemojte biti, ha, poput nepokornih sluga. Kada se pozovu, onda dolaze. Samo sreće da smo i takvi. Kada se pozovu, onda dolaze. Nemojte odlaziti u džamiju kada se pozovete sa džamije, kada uči ezan. Odlazite ranije, žurite, ranite. Jeli? I tako, dakle, ostali ibadeti. Zasigurno čovjek kada se upozna sa rezultatima, plodovima, koristima određenog ibadeta, to će ga, ako Bog da uz Allahovu dozvolu, jeli, podstaknuti da čini taj ibadet što je god moguće više.